Ovo je, poštovani gledalci, Infoblok televizije Istok koji započinjemo pregledom najvažnijih naslova dana. Od petka počinje proizvodnja vakcina Sputnik V na institutu Torlak, rekao je ministar Nenad Popović. Departament za matematiku i informatiku Prirodno-matematičkog fakulteta će u sredu i četvrtak 9. i 10. juna održati besplatne online pripreme za malu maturu, odnosno za test iz matematike. U Krepoljinu je 1. marta počeo da radi vrtić Cvetić. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo organizuje akciju Letnji maraton čitanja za decu od 7 do 14 godina, koji će trajati od 15. juna do 15. septembra. U petak sunčano i toplo, temperatura do 24. podeoka. Od petka počinje proizvodnja vakcine Sputnik V na institutu Torlak, najavio je ministar Nenad Popović. U prvoj fazi bit će proizvedeno 4 miliona vakcina, kaže ministar. Očekuje se da bi prva vakcina iz Torlaka mogla da dođe do punkta za vakcinaciju za 10 dana. Od januara meseca je bilo više obostranih poseta iz instituta Torlak, instituta Gamaleja, kako bi se videlo da li vakcina može da se proizvodi u Srbiji. Nakon više provera, Torlak je dobio zeleno svetlo za proizvodnju vakcine. Prema njegovim rečima, za prvi period od 4 do 6 meseci će se proizvesti 4 miliona vakcina Sputnik V. Naglasio je da je proizvodnja druge doze vakcine jako komplikovana za proizvodnju. Vakcina Sputnik V je postigla izvanredan rezultat, pokazuju istraživanja. Efikasnost je došla do 97,6%, kaže Popović. Navodi da će se vakcina koristiti prvenstveno za naše građane, jer je takav dogovor predsednika Rusije i Srbije Vladimira Putina i Aleksandra Vučića. Departament za matematiku i informatiku Prirodno-matematičkog fakulteta će u sredu i četvrtak 9. i 10. juna održati besplatne online pripreme za malu maturu, odnosno za test iz matematike. Svi zainteresovani osmaci širom Srbije moći će uživo da prate ove časove, ali i da postavljaju pitanja predavačima za sve što im ne bude jasno. Platforma na kojoj će se držati ovi časovi dopušta i do 10.000 učesnika istovremeno, tako da će ovo biti najveći javni čas ikada održan u Srbiji. Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu, svestan toga da su učenici tokom pandemije radili u otežanim uslovima, na ovaj način želi da pomogne učenicima da uspešno polože malu maturu. Tokom ovih časova bit će rešeni neki od testova iz matematike iz prethodnih godina uz detaljnu analizu kako pristupiti rešavanju zadataka uz poseban osvrt na najčešće greške koje učenici prave. Prvi čas će biti održan u sredu 9. juna od 10 sati, a drugi u četvrtak 10. juna u isto vreme. Linkovi preko kojih učenici mogu pristupiti časovima nalaze se na internet stranici Prirodno-matematičkog fakulteta. Ovi časovi će biti snimljeni i učenici će moći i odloženo da ih pogledaju. Na republičkom takmičenju čitalići kreativci održano minulog vikenda u Aleksincu, Lazar Nikolić i Aleksandra Todorović, učenici drugog dva razreda osnovne škole Ljuba Nešić u Zaječaru, osvojili su drugo i treće mesto. Ovogodišnje takmičenje održano je pod sloganom "Jedini način da imaš prijatelje jeste biti prijatelj". Čitalići kreativci takmičenje podrazumeva da deca čitaju knjige koje su usko povezane sa sloganom i kod kući i u školi i u saradnji sa učiteljima pišu i ilustruju čitalački dnevnik. Cilj je da učenici osnovne škole nauče kako se vodi dnevnik pročitanih knjiga, kao i da se učenicima srednjih škola ukaže na značaj vođenja čitalačkog dnevnika. U Krepoljinu je 1. marta počeo da radi vrtić Cvetić, koji posluje u okviru predškolske ustanove Poletarac. U vrtiću trenutno boravi 42 dece, a u okviru 3 radne grupe. Predškolska ustanova Poletarac Žagubica u cilju zbrinjavanja što većeg broja dece koja su na listi čekanja u svesrednu podršku i pomoć lokalnog rukovodstva i resornih ministarstava proširuje svoje kapacitete. Tako je i naselje Krepoljin dobilo prostor za boravak najmlađih sugrađana, a ustanova još jedan kompletno sređen i renoviran objekat. Na sveopšte zadovoljstvo meštana Krepoljina i ostalih okolnih mesta, naš vrtić Cvetić krenuo je sa radom 1. marta tekuće godine.
Imamo tri vaspitne grupe, jaslenu, mešovitu i pripremno predškolsku grupu. U objektu imamo 42 dece i apsolutno sve uslove za nesmetano obavljanje vaspitno-obrazovnog rada. Kao što ste videli, zaposlen je mladi kadar koji se svom pozivu odaziva sa mnogo ljubavi, volje, elana. Sam naziv našeg vrtića Cvetić asocira na jednu prelepu mirisnu baštu ispunjenu beskrajnom dečjom radošću. Citirala bih Ljubivoja Ršumovića koji kaže: "Dece ima razne, ali svako dete je ličnost. Razlike nisu kazne, u razlikama je naša sličnost." I dodala bih da se na dnu svake duše nalazi skriveno blago koje samo ljubav i poverenje mogu izneti na videlo. Dobrodošli u naš vrtić. A za dobrodošlicu pravo iznenađenje, igra, raznolike aktivnosti i angažovanje na samo deci zna način i na kraju ono najlepše, a to je ništa drugo do dobra pesma otpevana od srca. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je da se do sada za prvi od tri konkursa za podsticajna sredstva koji će finansirati u saradnji sa Svetskom bankom prijavilo gotovo 1000 voćara, vinogradara, povrtara i proizvođača cveća u Srbiji. Podseća se da je konkurs koji se završava za 2 dana raspisan pre nešto manje od mesec dana, te da je najviše zahteva stiglo od povrtara i voćara. U saopštenju je navedeno da će se najviše finansirati projekti koji unapređuju rad gazdinstva, ekološki su prihvatljivi i donose najveću korist proizvođačima. Prioritet, kako je ranije najavljeno, imaće žene i mladi, članovi zadruga i poljoprivrednici iz manje razvijenih opština. Naredni poziv na konkurs očekuje se u julu i bit će za stočare, dok će ratari moći da se prijave u septembru. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija raspisalo je javni poziv za dodelu subvencija turističkim vodičima i turističkim pratiocima. Sredstva se dodeljuju zbog poteškoća u poslovanju prouzrokovanih epidemijom COVID-19 turističkim vodičima i turističkim pratiocima u periodu od 2 uzastopna meseca. Za svaki mesec u visini od 30.900 dinara po svakom turističkom vodiču i turističkom pratiocu. Odobrena sredstva subvencija uplaćivaće se na dinarske tekuće račune koje su turistički vodiči i turistički pratioci otvorili kod poslovnih banaka, navedeno je na sajtu ministarstva. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo organizuje akciju Letnji maraton čitanja za decu od 7 do 14 godina starosti, koja počinje od 15. juna i traje do 15. septembra. Vreme koje deca provedu čitajući knjige je posebno i korisno iz više razloga. Čitanjem se kod dece stvara empatija za druge, povećava se samopouzdanje i sigurnost, razvijaju se jezičke veštine i kritičko mišljenje. Uče kako da se suoče sa svakodnevnim problemima i strahovima. Ovogodišnji maraton je podeljen na 3 kategorije. 7 i 8 godina, 9 i 10 godina i deca od 11 do 14 godina. Jedini uslov za učestvovanje u ovogodišnjoj akciji je važeća članska karta za 2021. godinu. Pored uslova, deci se nudi mogućnost izbora u vidu izazova Čoveče ne ljuti se, Moja veličanstvena kula od knjiga i Bibliotečki šampion. Zainteresovani se mogu prijaviti u biblioteci Centar za kulturu Kladovo do 15. juna svakog radnog dana od 7 do 20 sati. Dodela nagrada je prve nedelje oktobra kada svi obeležavamo Dečiju nedelju.
Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača. IT uređaja, televizora i telefona, beletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Poseti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB, Home Center, Viva, telefon 019 428 760. Keramika Jovanović inspiriša. U istočnoj Srbiji u petak sunčano i toplo, tokom dana povremeno uz umerenu oblačnost, samo ujutru ponegde sa maglom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura do 13 stepeni, maksimalna dnevna do 24. podeoka. U petak iznad većeg dela Evrope biće suvo i toplo, kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se u oblasti Alpa, na zapadu i jugozapadu Evrope i na zapadu Mediterana. Najhladnije će biti na severu Britanskih ostrva sa temperaturom oko 15 stepeni, dok će najtoplije biti na Balkanskom poluostrvu sa temperaturom i do 30 u plusu. Na Balkanu u petak sunčano i toplo, samo sa je na severozapadu očekuje nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Temperatura će se kretati od 22 do 30 stepeni. U Srbiji u petak jutro vedro hladno, a u dolinama i kotlinama sa maglom. Tokom dana sunčano i toplo, samo se na jugoistoku i istoku očekuje više oblačnosti. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 5 do 12, maksimalna dnevna od 23 do 27 stepeni. U istočnoj Srbiji u petak sunčano i toplo, tokom dana povremeno uz umerenu oblačnost, samo ujutru ponegde sa maglom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura do 13 stepeni, maksimalna dnevna do 24 stepena. U nastavku sledi prognoza vremena za naredni period. Ovu informativnu emisiju završavamo kao i obično vremenskom prognozom. Hvala vam na pažnji, budite i dalje uz kanal naše televizije.